أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poslanik Muhammed Aleyhisselam kaže, ko prouči jedan harf iz Kur'ana imaće desetorostruku nagradu. Evo mi smo došli, možemo kazati, do posljednjeg harfa u Sufari, a on se naziva Gain. Harf Gain. Harf Gain, evo ga, znači kako se on piše na ovaj način, ima tačku. Kako je razlika između Ain i Gain? Ain šta? Nema tačku, vidite. Ain nema tačku, a Gain ima tačku. Gain, Gain se uglavnom izgovara kao kad, da kažemo, golupčić guče, na koji način? Tako što svoj zadnji dio jezika pomaknemo prema mehkom nercetu i kada zrak iz pluća krene, mi možemo kazati, osjetimo jedan šum koji potjeruje, šum, zvučan šum, koji je sličan gugutanju bebe ili goluba. Pa kažemo ga, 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 ga. Gri, gu, ga, gri, gu, ga, gri, gu. Gain, hajmo da kažemo, ne postoji našem jeziku, ali je sličan našem slovu g, uglavnom g. Izgovaramo kao g. Na početku slovo gain će imati ovakvu tačku. U sredini, ako nam je ovo neka zamišljena linija, u sredini ćemo imati gain na ovaj način. Ako se spojimo ga i sa lijeve i sa desne strane, s obzirom da se on spaja, znači i sa lijeve i sa desne strane, on će izgledati na ovaj način. Njegova tačka će biti otprilike na sredini ovog harfa. Na kraju, kako ćemo ga pisati na kraju? Znači, kao što smo i ajn pisali na kraju, imat ćemo dole, i ako ga odavde spajamo, bit će na ovaj način, imat će svoju tačku. Ako na slovo G, znači dodamo fethu, čitat ćemo ga ga. Ako dodamo, evo crnim ćemo master bolje, ako dodamo kesru, bit će gri. Ako dodamo damu, bit će gu. Ako samo ima sukun, bit će šta? Slovo G. Ako na slovo G dodamo elif, onda će to biti dugo ga. Ako dodamo tenvin, bit će gan. Znači g, gan. Ako na g sa kesom želimo dugo i, onda dodamo je bez ikakvog znaka i dobijemo gri. Ako želimo dugo u, onda ćemo šta dodati vav bez ikakvog znaka i dobit ćemo dugo gu. Dobit ćemo dugo u. Da napišemo neku riječ ili tako da bismo to shvatili. Idemo. Bi, ga, koje je ovo slovo? Ovo nam je šta? Fi, slovo. I na kraju imamo li. Nemojmo g miješati sa f. Evo razlika, da vidite. Slovo znači g ide na ovaj način, ima tačku, a slovo f, gledajte, on ima ježevu kućicu. Ovo je razlika između g i f, znači da oni nisu šta isti. Evo još jednu riječ da napišemo da bismo iskoristili. Možemo napisati, ajmo da kažemo, vagfir. Vagfir. Evo ga, f. Vagfir. Ovaj ovdje elif šta nećemo čitati, zato što na njemu imamo onaj, i on se računa kao hemzetul vasl. Pa ćemo, zašto čitamo va? Zato što imamo jaki harf koji je sa sukunom, to je g. Pa će biti vav,
fi jove re. Da nam Allah Đelešanu podari da mi savladamo ako Bog da ovu sufanu, da je naučimo i ako Bog da imat ćemo sada za svaki harf po jednu vježbu nakladno snimljeno da bismo mogli još bolje ove harfe da ponovimo i da naučimo. Da nam Allah podari da budemo učači Kur'ana Kerima. Amin. Ja rabbal alamin.